Rezultati merenja koncentracije polena od 24 alergene biljne vrste pokazuju da su na Zlatiboru izuzetno povoljni uslovi za boravak ljudi koji su alergični, naročito na ambroziju koja je najveći proizvođač polena. Ove podatke saopštila je Mirjana Mitrović-Josipović iz Agencije za zaštitu životne sredine, čiji su stručnjaci u saradnji sa opštinom Čajetina radili merenja u prethodnih 5 godina. Monitoring pokazuje da u toku jedne godine, recimo, ima po 7000 polenovih zrna ambrozije, konkretno u Beogradu, a u tom godišnjem izveštaju Zlatibor ima oko 200-300 polenovih zrna. Ako Beograd ima 800 polenovih zrna u toku jednog dana, što je izuzetno važno, a granična vrednost je 15, Zlatibor u tom istom danu ima 3-4 polenova zrna. Znači, jasno je da izuzetno povoljno. Za to je zaslužna specifična mikroklima koja ovde vlada, rosne kiše koje operu vazduh od zagađenja pa i od polena, objašnjavaju u agenciji. Inače, na sajtu agencije dostupni su i prikupljeni podaci iz 25 gradova u Srbiji koji se unose i u registar Evropske organizacije za aerobiologiju, kako bi osobe koje imaju alergiju mogle da planiraju svoje aktivnosti. Mi sada samo pomažemo da se ti simptomi smanje, da se smanji broj bolovanja, broj medikamentne terapije, da ljudi mogu prosto da malo migriraju u periodu kada su na određeni alergen alergični i tako poboljšaju svoj način života. Agencija za zaštitu životne sredine godinama meri koncentracije polena 24 biljne vrste u vazduhu u oko 20 mesta u Srbiji u sklopu nacionalne mreže monitoringa uz 5 mernih stanica u Vojvodini. Merenja se sprovode u težnji da se pomogne ugroženim ljudima.